Zahvaljujem. Takođe, ovo je jedan jako važan zakon koji sam predlagao 2 godine unazad. Tiče se poslovanja privatnih preduzetnika u Republici Srbiji, domaćih preduzetnika, a ne stranaca. I ja ovim zakonom predlažem da svi oni koji zaposle u periodu od 2 godine na neodređeno vreme određeni broj radnika, im se osnovica za poreze umanji za iznose isplaćenih zarada sa doprinosima i da svi oni koji posluju i osnivaju nove firme u nedovoljno razvijenim privrednim područjima u Srbiji budu oslobođeni plaćanja poreza na dobit u roku od 3 godine. Vi ne prihvatate taj zakon, ali ste zato sve ostale namete koje ste mogli da usvojite, a tiču se naših domaćih preduzetnika, vi ste to usvojili. Najavljivali ste da ćete promeniti preko 40 zakona. Proglašavali ste godinu preduzetništva dok je jedan od ministara privrede bio ministar Sertić 2016. godine. Od svega toga naši privrednici su dobili samo veće namete, dobili su dugovanja za povraćaj PDV-a, dobili su haračlije koje ide i uteruju im raznorazne namete, ali sa druge strane vi iz polupraznog budžeta bez problema čašćavate raznorazne strane kompanije koje dobijaju po više desetina hiljada evra po jednom radniku, koji tretiraju naše zaposlene radnike kao robove, a za to vreme naši preduzetnici se muče da održe svoje poslovanje. Danas imate u Srbiji blokiranih 36.000 domaćih privrednih preduzeća. Iznos blokade je 2,5 milijarde evra. To je rezultat vaše politike koju sprovodite prema malim i srednjim preduzećima. Zato u Srbiji danas sa 30% jedva da učestvuju u stvaranju BDP-a mala i srednja preduzeća, dok recimo je prosek u Evropskoj uniji 58%, u Bugarskoj 60%, u Hrvatskoj 51,6%. 30 milijardi dugujete našim preduzetnicima za povraćaj PDV-a, govorite o nekakvom blagostanju u budžetu, o punoj kasi i tako dalje. Zbog toga danas Srbija jeste zemlja koja ima najniže minimalne zarade u regionu, manje od svih država, i Crne Gore, i Makedonije, i Bosne i tako dalje. Što se tiče prosečnih neto plata, Srbija je danas u rangu, odnosno ima manje plate nego Angola, Libija, Zambija, Kongo i druge slične zemlje sa kojima smo mi, nažalost, danas uporedivi sa vašom vlašću. I na kraju, kako vi vidite privredu Srbije, najbolji primjer je firma Kaizen u Smederevu, koja je svoje radnike terala da rade prekovremeno, a nije im isplaćivala taj rad. I naravno, to je pravi primer investicija i privrede kako vi u Srbiji vidite. Zato Narodna stranka neće nikada podržati ovakvu politiku. U centru naše politike bit će mala i srednja preduzeća i razvoj ekonomije ćemo bazirati na domaćoj privredi, a ne na kojekakvim strancima koji tretiraju naše radnike kao robove. Hvala, vreme, stavljam na glas.